U višenamenskoj sali sportskog centra u Odžacima u nedelju 24. marta sa početkom od 18 časova biće prikazan film Vi idite, ja neću. Režiju potpisuje Hadži Aleksandar Đurović, a film je zasnovan na knjizi Ljetopis novog kosovskog raspeća Mitropolita crnogorsko-primorskog Anfilohija. Ulaz za sve posetioce biće 300 dinara, a organizator projekcije je humanitarna organizacija Srbi za Srbe u sklopu projekta Bioskop iz bloka. Film Vidite, ja neću otkrije nam neispričanu istinu o kosovsko-metohijskom stradanju srpskog naroda, njegovog verskog i kulturnog nasleđa kroz celu istoriju, a posebno 1998. i 1999. godine sa osvrtom na porodičnu tragediju Miloša Ćirkovića iz Bijelog polja kod Peći, za koga se kaže da je posljednji heroj sa Kosova i Metohije. Sva prikupljena sredstva bit će iskorištena za pomoć porodicama na Kosovo i Metohiju u sklopu Vaskrsa akcije Humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2005. godine prikupila je preko 3 miliona evra i pomogla više od 2300 porodice koje žive širom Balkana. Ovo nije prvi put da humanitarna organizacija Srbi za Srbe organizuje neki događaj na teritoriji naše opštine. Pre projekcije filma organizovali su i turnir u pikadu pod nazivom Pikado iz bloka i tom prilikom prikupili novčana sredstva u iznosu od 34.340 dinara. Projekcija filma Vi idite, ja neću biće lepa prilika da se prikupi još više para i pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija. Na ulazu u višenamensku salu sportskog centra u Odžacima biće postavljena kutija u koju će građani moći da ostavljaju svoje dobrovoljne priloge.